izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Nedeljama unazad, čekaonice domova zdravlja su pune, bolesne su često i čitave porodice, kolektivi desetkovani. Lekari kažu da je to uobičajena slika na početku jeseni i savjetuju vreme je da osiguramo da zimu budemo boljeg zdravlja. U zdravstvenim ustanovama u Srbiji počela je vakcinacija protiv sezonskog gripa. Ima dovoljnih količina i domaćih i inostranih vakcina, lekari su spremni. Do nas je samo da se odazovemo pozivu. Kijavica, curenje nosa, kašalj i bol u grlu. Samo su neki od simptoma zbog kojih su čekaonice punije nego inače. Vraćanje dece u kolektiv kao i velike temperaturne razlike pogoduju širenju različitih virusa. Trenutno su respiratorni virusi aktivni, respiratorni sincicijalni koji se kombinuju sa nekim stomačnim virusima i tegobama, ima pojedinačnih slučajeva i korone. Da u januaru i februaru u sve to čekaonice ne bi bile pune i obolelih od gripa, sad je vreme za vakcinu. Nju bi trebalo da prime svi koji rade ili borave u ustanovama socijalne zaštite, zaposleni u ustanovama za stare, ali i oni koji žive u zajednici sa hroničnim bolesnicima. U prioritetnoj grupi se ipak nalaze osobe koje su u riziku za nastanak komplikacija. Mnogi su zato već prvog dana vakcinacije došli u domove zdravlja. Šta mislite o vakcinama za grip i da li ćete primiti? Pa ja mislim za nas starije ljude da je to potrebno, obavezno da se prime vakcina za grip. Vakcina protiv sezonskog gripa. Redovno to radite? Redovno radim godinama, da. Kako doktorka kaže, tako ću da uradim. Primiću. Pa svake godine se vakciniš. Pa ja mislim da ako su naše treba da se primi, a ja sam sad bolesna pa ne sam da primim. Primamo, ima od kako postoje te vakcine, ja i muž. On ima 85 godina, ja tu negde isto. Vakcina protiv sezonskog gripa treba da prime pacijenti preko 65 godina, pacijenti koji boluju od masovnih nezaraznih bolesti kao što su hipertenzija, dijabetes, pacijenti sa plućnim bolestima, malignim bolestima i svi koji su imunosuprimirani. U nekim godinama posle korone odziv za vakcinaciju protiv gripa je nešto manji. Mi očekujemo da su pacijenti sad više zainteresovani jer to je najbitnije i najpre bolje za odraditi, jedini način da se zaštiti. Prema podacima Batuta, za ovu sezonu planirano je ugovoreno 339 i 100 doza, a od tog broja Institut Torlak proizveo je za sada 70.000 trovalentnih, dok je država nabavila dodatne količine četvorovalentnih vakcina. Oktobar jeste pravi period da se vakcinišemo, zato smo je sad i započeli, znači da bi nam bile čekaonice prazne, da ne bi, znači ste bili bolesti, najbolje je sada da dođete do svog izabranog lekara, vašeg doma zdravlja i primite vakcinu protiv gripa. Imajući u vidu različitu efektivnost vakcine prema uzrasnim kategorijama, kod vakcinisanih osoba i u slučaju obolevanja razvija se blaža klinička slika i sprečavaju moguće komplikacije. Vreme neophodno za sticanje imuniteta iznosi 2 do 3 nedelje nakon vakcinacije, a postvakcinalni imunitet varira i traje od 6 do 12 meseci. Tanja Vasojević, Blic televizija.